Vlada Srbije odobrila je novac za overu zdravstvenih knjižica do kraja juna za 3627 radnika u 24 preduzeća koje su u procesu privatizacije i u invalidskim preduzećima za koje poslodavci nisu uplatili doprinose. Ministarstvo privrede je navelo da će iz budžeta po ovom osnovu Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje biti uplaćeno 54,5 miliona dinara. Ovim je obezbeđena sigurnost zaposlenih i članova njihovih porodica u pogledu zdravstvene zaštite do kraja juna ove godine, dodaje se u saopštenju. Prošlog vikenda su počela opštinska takmičenja iz svih predmeta. Danas je u osnovnoj školi 3. oktobar održano opštinsko takmičenje iz matematike. O broju učenika, kao i samom takmičenju, razgovarali smo sa direktorkom škole Snežanom Savićević. Mi smo danas domaćini već tradicionalnog takmičenja mladih matematičara koje je danas okupilo 229 učenika borskih osnovnih škola, kako gradskih, tako i seoskih. Nama je drago da se deca u ovom broju odazivaju takmičenjima, da u njima postoji takmičarski duh, da su puni entuzijazma, volje i takođe ljubavi prema novim znanjima, a sve to zahvaljujući njihovim mentorima i nastavnicima koji zaista maksimalno rade i ovoj deci donose mnogo znanja, umešnosti i borski matematičari osnovnih škola su inače po tradiciji već pobednici republičkih takmičenja koje će se ove godine održati 23. aprila u Beogradu. Organizacija ovog takmičenja je sama po sebi složena, jer zahteva dosta ulaganja i posvećenost učenicima i samom predmetu. Na odgovore kako je protekla organizacija današnjeg takmičenja, rekla nam je nastavnica matematike i koordinator celokupnog takmičenja. Spremanje takmičenja je neki možda nama matematičarima još teži posao nego samo spremanje đaka, jer naše spremanje đaka mi radimo od početka školske godine i deca koja vole matematiku, znači mi sa njima dodatnu nastavu radimo od početka školske godine svake nedelje. I nadam se da bar učenici naše škole su verovatno spremni za ovo takmičenje i da će pokazati sebe u najlepšem svetlu. A što se tiče samog takmičenja, organizacije takmičenja, ona pada nama malo teže jer tu ima puno obaveza, jer iz same opštine mi tačan broj takmičara je 229, jer pokriva celu opštinu Bor i to je jako puno dece. Imamo 84 đaka malih iz trećih razreda i imaju ovo zadnje takmičenje i oni se trude, znači da u najboljem svetlu pokažu sebe i svoje znanje, i mi smo srećni što ih ima svake godine, čini nam se sve više i više. U takmičenju su učestvovali učenici od 3. do 8. razreda iz svih 5 gradskih škola i 3 seoske škole u Boru. Okružno takmičenje će se održati 19. marta također u Boru, a 23. aprila republičko takmičenje. Nastavnici sa nestrpljenjem čekaju rezultate ovog takmičenja i nadaju se uspesima kakve su imali prošlih godina. Mesto gde uvek možete po najpovoljnijim cenama i u najvećoj ponudi da kupite sveže voće i povrće, zimnicu i mlečne proizvode jeste svakako Borska pijaca. Ove subote istražili smo šta ona nudi i koliko koštaju proizvodi. Veliki broj svežeg povrća koje možete pronaći na ovoj pijaci idealno je rešenje za obrok. Krompir možete kupiti po ceni od 50 do 60 dinara, crni luk 60 dinara, dok beli možete naći po ceni od 20 do 30 dinara. Za one koje vole da u ishranu ubacuju cveklu, idealno je vreme za kupovinu jer na ovoj pijaci košta 50 dinara. Pored krompira, luka i cvekle, na Borskoj pijaci možete kupiti i ljute papričice po ceni od 25 dinara po komadu, zelenu salatu čija je cena od 20 do 30 dinara, blitvu koja košta 30 dinara, kao i začinsko bilje, peršun, po ceni od 20 dinara. Ukoliko ste ljubitelj mladog luka, možete ga kupiti po ceni od 25 do 30 dinara ili prazog luka čija je cena od 20 do 50 dinara ili možda rotkvica čija cena varira od 25 do 35 dinara. Šargarepa, celer i paškanac su također nezaobilazni proizvodi Borske pijace. Šargarepa se prodaje po ceni od 50 dinara, dok celer i paškanac koštaju 150 dinara. Vez suve paprike se prodaje po ceni od 100 dinara, dok se tucana i aleva paprika prodaju po ceni od 60 dinara 100 grama.
Ako ste za današnji ručak isplanirali kupus ili pasulj, možete ih naći po ceni. Kupus po ceni od 50 do 100 dinara, dok pasulj košta od 200 do 250 dinara. Krastavac možete kupiti po ceni od 170 dinara, dok domaći paradajz košta 160 dinara. Pored raznovrsnog povrća, svakako je zdravo da i u organizam unosimo dosta vitamina. Shodno tome, istražili smo i cene voća. Ukoliko ste ljubitelj svežih mandarina, grejpfruta ili limuna, možete ih naći na Borskoj pijaci. Cena mandarine iznosi 150 dinara, cena grejpfruta 100 dinara, dok se cena limuna kreće u iznosu od 160 dinara. Jabuke možete naći po ceni od 70 dinara, pomoranđe od 60 do 100 dinara, a kivi košta od 80 do 100 dinara. Dokaz da je Borska pijaca bogata proizvodima govori i to da smo zatekli šampinjone po ceni od 150 dinara, jagode po ceni od 200 dinara, dok se banane i kruške kreću po ceni od 140 do 160 dinara. Ukoliko ste planirali da vam se na današnjoj trpezi nađu pite ili gibanice, Borska pijaca vam nudi mogućnost kupovine kora po ceni od 90 dinara. Pored povrća i voća, istraživali smo i cene mlečnih proizvoda. Sir možete kupiti po ceni od 300 do 400 dinara, a sitan sir po ceni od 250 do 300 dinara. Mleko možete naći po ceni od 50 dinara po litru, a jaja po ceni od 8 do 11 dinara. Kažu da svaki dom treba da krasi cveće. U skladu sa tim, ako želite nešto novo u vašem domu, Borska pijaca vam nudi jagorčevinu, ljubičicu, ciklamu i muškatle. Jagorčevinu možete naći po ceni od 50 do 100 dinara, ljubičicu po ceni od 35 dinara, ciklamu po ceni od 170 do 200 dinara i muškatle po ceni od 100 dinara. Vozače danas, prema rečima meteorologa, očekuje prestanak padavina i pogodnije vremenske prilike, a Auto Moto Save Srbije skreće pažnju na moguću pojavu poledice u višim predelima i maglu koja smanjuje vidljivost na području Kopaonika i Zlatibora. Česte promjene temperatura doprinose učestaloj pojavi odrona kojih ima dolinom Ibra i Drine na Đerdapskoj magistrali kao i na putevima koji prolaze kroz stenske useke i klisure, a vozačima se savjetuje da smanje brzinu i voze oprezno i na ulazu i izlazu iz tunela. Na autoputevima u Srbiji kolovoz je pretežno suv ili delimično vlažan, a snega nema, kao i na državnim putevima prvog prioriteta, dok su na ostalim putnim pravcima prvog, drugog i trećeg prioriteta kolovozi vlažni u nižim predelima, a snega ima mestimično u raskvašenom stanju do 5 cm na teritoriji Novog Pazara, Kruševca i Ivanjice. Ostali prilazi planinskim turističkim centrima, Kopaoniku, Zlatiboru, Goču, Staroj planini, Tari, Bukulji i Divči barima su prohodni. U Boru u nedelju oblačno i suvo. Duvaće je slab do umeren istočni vetar brzinom do 5 metara u sekundi. Minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 8 stepeni. Sledi pregled vremenskih prilika u ostalim gradovima istočne Srbije.